Šef kriminalne grupe, 37-godišnji Stojan Knežević, uhapšen je ovde u svom stanu u Podgoričkoj ulici u Somboru. Razbojništva, teške krađe, ucene, trgovina oružjem bile su najčešći posao ove kriminalne grupe. Postoji dokazi da je ona 7. oktobra bacila i ručnu bombu na kuću načelnika kriminalističke policije u Somboru. Ovo hapšenje samo je još jedno u nizu uspešnih koje je obavila kriminalistička policija u ovom gradu.